Fudbaleri Krušika izgubili su na startu prolećnog dela prvenstva utakmicu u Loznici sa 3:0. To je ujedno bio i sedmi prvenstveni poraz Valjevskog tima. U 106 utakmica su odigrali nerešeno, imaju 3 pobede, pa su nakon 16. kola na 13. poziciji na tabeli. Prolećni deo prvenstva Fudbalski klub Krušik započeo je i sa novim rukovodstvom i trenerom, a u klub je stiglo i nekoliko novih igrača. Pa mi smo došli s namerom da Fudbalski klub Krušik stabilizujemo i da bude stabilan srpskoligaš. S tom namerom i gospodin Jovan Stanković i ja smo došli ovdje u Valjevo. Meni je čast da sam ponovo u ovom gradu fudbalskom. Čast mi je što sam zajedno sa jednim od najvećih naših fudbalera, Jovanom Stankovićem, koji je prihvatio izazov u početku svoje trenerske karijere, dođe u Valjevo i nadamo se da ćemo uspjeti da klub stabilizujemo, da bude, opet ponavljam, stabilan srpskoligaš, a da naredne sezone, odnosno na leto, sednemo i da vidimo, dogovorimo šta ćemo dalje. Ovo je druga sezona koju klub igra u Srpskoj ligi Zapada. Uspeh je utoliko značajniji jer su plasman obezbedili igrači koji su ponikli u Krušikovoj školi fudbala. Radi se o dobrim igračima, ali će ipak trebati još vremena da prikažu kvalitetniju igru i uz nova pojačanja klub bi ove godine trebalo da ostane u Srpskoj ligi. Ja sam prijatno iznenađen sastavom trenutno koji ima fudbalski klub Krušik, jer to su mladi momci. Imamo nekoliko momaka koji su 95. godište. To je Plečić, zatim Tomić, Popović, Petrašević. Jedan momak, po nekim mojim shvatanjima fudbalske igre, Petar Petrović, 94. godište, za koga ja smatram lično da treba da bude pravi fudbaler, jer je baš izuzetan karakter, a i za sve ove momke koje sam naveo, smatram da im predstoji lepa budućnost, naravno uz veliki rad i velika odricanja. Igrači su, ovi što su došli sa strane, većinom su iz Valjeva, ima nekoliko igrača sa strane, međutim, oni su profesionalci i oni moraju da se uklope. Znači, danas će biti ovdje, sutra će biti u nekom drugom klubu, oni su naviknuti na to, ja isto sam naviknut da menjam sredine, da mi dolaze igrači i, tako reći, to je profesionalizam, to je njihova obaveza i, pošto smo svi već mjeseci i po dana tu, sve to ide kako treba i međutim vidjet ćemo kako će teći to dalje i kako će rezultati biti. Znači, ne zavisi, zavisi od milion komponenta. Fudbalski klub Krušik uglavnom se oslanja na svoje mlade igrače, a pre svega kvalitetan rad doprinosi ne samo boljoj poziciji kluba nego i ličnim afirmacijama igrača, jer će neki od njih svoje karijere nastaviti i u većim klubovima. Mi u principu u odnosu na raspoloženje klubskog menadžmenta i stav novog generalnog direktora gospodina Mladena Petkovića, kome se ovom prilikom zahvaljujem na poverenju koje nam je ukazao da vodimo klub, njegovom zaslugom je Krušik, da kažem, stabilizovan. On ima viziju da na kraju sezone sednemo, da napravimo plan da sljedeće godine uz još neka pojačanja budemo, da kažem, jedan od glavnih kandidata za ulazak u drugu ligu Srbije. Ambicija da Fudbalski klub Krušik igra i neki viši rang postoji, ali je bitno da se nastavak prvenstva odigra što bolje i da se zadrži postojeći status srpskoligaša. Narednu utakmicu Fudbalski klub Krušik odigraće u nedjelju 23. marta sa ekipom Šumadije na domaćem terenu. Utakmica počinje u 14:30.